Obeležavanje godišnjice oslobođenja Pirota u Drugom svjetskom ratu počelo je predavanjem u gimnaziji. Profesor istorije Vladica Tošić predavanjem pod nazivom Prvi dani Drugog svjetskog rata u Pirotu podsjetio je na žrtve ovog rata i značaj očuvanja tradicije antifašizma. Piroćanci su, kao što sam rekao malo pre, bili uz svoju vojsku. Jugoslovenska kraljevska vojska je sa zakasnjelom mobilizacijom ipak uspjela da zauzme položaje prema granici odakle je došao napad iz pravca Sofije. Oni su uspjeli da 7. aprila zaustave prvi napad nemačke vojske, međutim 8. aprila usledio je mnogo jači siloviti udar uz korištenje avijacije i nažalost oni su vrlo brzo doživjeli poraz. Tokom povlačenja i vreme zarobljavanja jugoslovenskih vojnika, Piroćanci su sklanjali vojsku, pomagali im da se sklone ili da pobegnu iz zarobljeništva i na taj način u tim prvim danima su uspjeli i neke od vojnika jugoslovenske vojske da sačuvaju od zarobljavanja. Produkcijski tim Tragom istorije prikazao je dokumentarni film Kako je Pirot dočekao Treći Rajh. Ovaj tim bavi se videorekonstrukcijom istorijskih događaja iz Pirota i okoline. Do sada smo snimili 4 dokumentarno igrana filma. To su Dragoljub Milenković Grca, Usijena glava ili Heroj. Zatim Koje ne zna junak sa Ćeltaša, dalje Pirotske bune, režija Kneza Miloša ili Narodni ustanak i ovaj posljednji Kako je Pirot dočekao Treći Rajh. Produkcijski tim Tragom istorije priprema novi serijal o događajima i ličnostima iz lokalne istorije. Mi već pripremamo dokumentarno igranu seriju pod nazivom 12 belih ruža. Do sad su izašle 2 epizode na YouTube-u. Ta serija prati život i dešavanja u Pirotu uoči Drugog svjetskog rata, tačnije nastajanje, da kažemo, prve pirotske bande. Javni čas istorije organizovan je u saradnji sa Udruženjem istoričara Pirota, autorsko-produkcijskim timom Tragom istorije i Gradskim odborom Subnora Pirot. Pokrovitelj je grad Pirot. Program obeležavanja godišnjice oslobođenja Pirota u Drugom svjetskom ratu biće nastavljen u nedjelju 8. septembra. Gradski odbor Subnora u saradnji sa Gradskom upravom Pirot u nedjelju organizuje komemorativni skup na Partizanskom groblju. Polaganje cveća i venaca je u 11 sati.